Dobar večer, poštovani gledaoci. Počinje dnevnik Radio Televizije Novi Pazar. Moje ime je Katarina Radović. Na početku dnevnika, kao i obično, najvažnije vesti dana. Na sednici Skupštine opštine Sjenica tajnim glasanjem Munib Mujagić smenjen sa mesta predsednika opštine. Za njegovu smenu glasalo 20 odbornika. U Novom Pazaru danas boravio direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović, koji je sa gradskim rukovodstvom obišao privrednike. Novopazarska opšta bolnica danas i naredna dva dana u saradnji sa Ministarstvom zdravlja realizuje akciju besplatnih preventivnih ultrazvučnih pregleda trbušne aorte. Pregledi se obavljaju u mobilnom kamionu pored dijagnostičkog centra. Internacionalni majstor Goran Arsović pobednik je Međunarodnog šahovskog rapid turnira u Novom Pazaru koji je održan povodom obeležavanja Dana Sandžaka. U četvrtak prestanak padavina. Tokom dana suvo i prohladno. Maksimalna dnevna temperatura 8 stepeni. Parlamentarni izbori održaće se 17. decembra. Za glasanje u inostranstvu podnesite zahtev najbližoj ambasadi ili konzulatu Republike Srbije do 25. novembra. Posetite web prezentaciju Republičke izborne komisije. Na sednici Skupštine opštine Sjenica tajnim glasanjem Munib Mujagić je smenjen sa mesta predsednika opštine Sjenica. Za njegovu smenu glasalo je 20 odbornika. U zahtevu za zakazivanje vanredne sednice Skupštine Sjenica je osim inicijative da se sednica održi bila i tačka dnevnog reda, a to je razrešenje Muniba Mujagića sa mesta predsednika opštine Sjenica. Samostalni odbornik Fadil Nikšić imao je svoje viđenje celokupne situacije. Pa iz razloga da objasnim svim građanima opštine Sjenica da ovo ništa nije tragično. Lijepo je bilo kada je gospodin Mujagić pravio vlast sa Dinom Kurtovićom. Lijepo je bilo kada je gospodin Mujagić pravio vlast sa SDP-om, Nerminom Kamberovićom. Sve je to bilo lijepo, braski, a danas nešto ljudi doživljavaju tragično. Vlasti dolaze, prolaze, smenjuju se na najdemokratskiji način i treba to tako prihvatiti. Kako oni sebe nazivaju stožerni, oni su vrijedni, sposobni, izbori su za 3 mjeseca, pokazat će oni to narodu šta i kako je. Ja želim da kažem svim građanima opštine Sjenica, Sandžaka, sve laži koje su iznijeli na moje ime su gnusna neistina. Munib Mujagić, Rejhan Kurtović i Usame Zukorlić, ovde su ljudi koji sede, kolege odbornici, na cijelom internetu, portale, društvenim mrežama, napisano je moje ime da sam izdajnik. Ja nisam nikog izdao. Ja sam ukazao i tada na njihove nečasne radnje i tada sam ukazao na ove danas što nisu došli da rade sve za svoj interes i za svoj džep. I danas to potvrđujem. Ja sam ostao na onome kursu, na pravome kursu, muftinog puta. Ovde želim, iako sam danas sam, pred svima vama da kažem i to ću biti uvijek. Predsednik Skupštine opštine Sjenica Nermin Kamberović je rekao da je smena Muniba Mujagića izvedena u skladu sa zakonom. Obavljeno je tajno glasanje, a za smenu Mujagića glasalo je 20 odbornika, što je većina u tamošnjem lokalnom parlamentu. Za 14, yes. Za 15, yes. Za 16, za 17, yes. Za 18. Za 19, za 20. Upravo ste prisustvovali tajnom glasanju u skladu sa zakonom, odnosno poslovnikom o radu Skupštine opštine Sjenica, tački dnevnog reda razrešenja predsednika opštine Sjenica Muniba Mujagića. Postupak tajnog glasanja je sproveden i komisija je izvestila ovaj dom, odnosno prisutne odbornike, da je sa 20 glasova za, nijednim protiv, upravo aktuelni predsednik opštine je razrešen dužnosti predsednika opštine prije isteka njegovog mandata. Sa razrešenjem predsednika opštine, u skladu sa zakonom, razrešeni su po automatizmu i njegov zamenik i svi članovi veća opštine Sjenica. Sad,
predsednik opštine, odnosno skupštine, daje predlog lica koje bi kandidat, znači daje kandidata za novog predsednika opštine, a kandidat za predsednika opštine daje predlog za članove veća, odnosno svog zamenika. Ide se opet na tajno glasanje istim redosledom, onako na prozivku, kako ste videli kako je to bilo malo pre, i broji se i ako bude 20 odbornika, minimum 20 odbornika za, imenovaće se naravno nova izvršna vlast opštine Sjenice. Kamberović se osvrnuo i na koalicioni sporazum koji je prethodno potpisan. Mi smo imali potpisan koalicioni sporazum od pre neki dan Stranka demokratske akcije, Sandžačka demokratska partija, odnosno SDP, i grupa građana Aldin Dino Kurtović. Aldin Dino Kurtović i grupa građana je danas nije bila prisutna na sednici Skupštine opštine iz njemu samo poznatih razloga. Samo dva dana prije toga je ovde kritikovao upravo ovog predsednika opštine Muniba Mujegića za nekakve malverzacije koje je on isticao u to vrijeme. Danas nije bio spreman da isto tog predsednika kojeg je kritikovao za raznorazne radnje i podrži njegovu smenu, nego jednostavno nije došao sa svojim odbornicima, ali ništa strašno, već viđena stvar od grupe građana. Za zakazivanje sednice prethodno je podnet zahtev Skupštini opštine Sjenica. Upravo ste prisustvovali vanrednoj sednici Skupštine opštine Sjenica, koja je zakazana na zahtev više od 13 odbornika Skupštine opštine Sjenica. Pri tome napominjem da ovaj dom, ovaj saziv čini 39 odbornika. Jedna trećina je dovoljna da bi se na zahtev te jedne trećine odbornika zakazala, odnosno održana sednica, a u tom samom zahtevu je, osim inicijative za sednicom, bila i tačka dnevnog reda, to je razrešenje aktuelnog predsednika opštine Muniba Mujegića. U zahtevu koji su dostavili meni kao predsedniku Skupštine navodi se više razloga. Ovaj deo koji je vezan za predsednika opštine tiče se isključivo njegovog odnosa prema građanima opštine Sjenica, prema investicijama, prema radu, odnosno neradu predsednika opštine, imajući u vidu da smo svi mi ovde poslati od strane naroda. Narod nam je dao podršku da bi ga zastupali, odnosno njega i njegove interese, a ne da bi zaštitili isključivo i samo ličnu svoju fotelju. Inicijativu su podneli odbornici Stranke demokratske akcije, njih 10, i bilo je grupa građana Aldin Dino Kurtović, Fadil Nikšić kao samostalni odbornik i Fadil Seferović kao samostalni odbornik, odnosno odbornici koji su nekada bili na listi SPP-a, sada više nisu, nego su obavestili ovaj dom da su samostalni, da će dalje nastupati kao samostalni odbornici. Ni nakon pauze od 2 sata nije bilo većine za nastavak rada sednice Skupštine opštine Sjenica. Da, nakon prozivke odbornika, prisutnog odbornika dolaze u sali, konstatujem da nemamo kvorum za dalji rad i odlučivanje. Odlažem nastavak prve vanredne sednice za srijedu 29.11.2023. godine sa početkom u 10 časova. A poznatu novopazarsku kompaniju, fabriku nameštaja Tahirović, danas su posjetili direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović u pratnji predsednika privremenog organa grada Novog Pazara Nihata Biševca i direktora novopazarske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Fahrudina Đekića sa saradnicima. Aleksandar Pantović jedan je od zaposlenih u fabrici nameštaja Tahirović, koji je posao dobio upravo preko programa Moja prva plata. Kako kaže, uslovi rada su odlični, a poslodavci fair i korektni. Ja sam ovdje dobio posao preko Moja prva plata. Još uvek učimo, pa nadamo se da ćemo kroz stečeno znanje dobiti posao za stalni radni odnos. Ja radim na montaži nameštaja. Tu sam stekao neke nove rutine što se tiče sklapanja rada. Tako da sada i kad odem tako negde, mogu da cenim kakva je garnitura i tako to. Da li je težak ovaj posao? Pa onako, bude tu i teških i lakih dana, ali u suštini zanimljivo je. Enes Tahirović jedan je od vlasnika ove kompanije i kaže da njihova firma u prvom planu ističe spoj i kvalitet. Kako je rekao, ova porodična firma koja je nastala pre 30 godina u dvorištu svoje kuće, danas je postala velika kompanija kojom upravlja treća generacija porodice.
Već 4 godine kako nameštaj Tahirović učestvuje u programu Nacionalne službe za zapošljavanje i koristi, mislim da je nešto oko 45-6 radnika bilo primljeno na moju prvu platu, od toga nekoliko radnika je već i primljeno u stalni radni odnos. I ove godine smo raspisali konkurs za nekih 15-16 radnika. S obzirom da je i nama potrebna radna snaga i da imamo plasman robe, da iskoriste priliku da se prijave i znači da se prijave stvarno radnici koji žele i koji žele da nauče zanat i da ostanu, da zasnuju stalni radni odnos. Filijala Novi Pazar Nacionalne službe za zapošljavanje ima dugoročnu i izuzetno dobru saradnju sa ovim poslodavcem, istakao je direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović. Kako je rekao, u protekle 3 godine u fabrici nameštaja Tahirović angažovano je 42 lica preko projekta Moja prva plata. Mi imamo interesovanje velikog broja poslodavaca u Republici Srbiji, dakle negde oko 8.000 poslodavaca je odobreno u program Moja prva plata. Oni su iskazali potrebu za preko 20.000 izvršilaca. Evo, jedan od poslodavaca koji traži nove radnike je i nameštaj Tahirović. I do 6. decembra traje prijava za mlade ljude. Sve se radi elektronski, dakle preko portala. Direktor novopazarske filijale Fahrudin Đekić istakao je da je ova filijala jedna od najuspešnijih u Srbiji kada je program Moja prva plata u pitanju. U prethodne 3 godine imamo preko 10 miliona eura upumpani u privredu grada Novog Pazara i opštine Tutin kada je u pitanju Moja prva plata i kada je u pitanju osposobljavanje mladih bez radnog iskustva kroz ovaj program. Naravno, mi i za sljedeću godinu pripremamo sve one naše programe koje sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje. Moram da kažem da što se tiče programa samo zapošljavanje, u ovoj godini imamo preko 500.000 eura realizovanih i da svake godine imamo sve veće interesovanja i imamo i sve veću realizaciju. Tradicionalno gradska uprava sarađuje sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i ovakvi programi, prema rečima predsjednika privremenog organa grada Novog Pazara Nihata Biševca, mnogo znače kako za poslodavce, tako i za mlade ovog grada. Naše kompanije upravo su nosioci kompletnog razvoja grada Novog Pazara. Na ovaj način sigurno i želimo da kroz različite programe, kao što je program Nacionalne službe za zapošljavanje, Fond za razvoj, Razvojna agencija Srbije, Ministarstvo privrede, na taj način sa sredstvima koje one plasiraju pogodnim programima i kreditima pomognemo i olakšamo pri poslovanju i da mogu da razviju svoju proizvodnju. Ukupan broj lica uključenih u finansijske mere aktivne politike zapošljavanja zaključno do 31.10.2023. godine je 521 lice. Ukupan iznos isplaćenih sredstava je preko 123 miliona dinara. A povodom obeležavanja Međunarodnog dana ženskog preduzetništva, Regionalna razvojna agencija Sandžaka SEDA organizovala je tribinu za žene preduzetnice. Cilj je da se žene što više animiraju i ohrabre za preduzetništvo. Žensko preduzetništvo u Novom Pazaru i pored brojnih podsticaja još uvijek nije na zadovoljavajućem nivou. Tribina je organizovana u cilju ohrabrivanja ženske populacije ne samo da aktivno učestvuje u pokretanju biznisa, već i da se edukuje u svim oblastima poslovanja, ističe direktor Regionalne razvojne agencije Sandžaka SEDA Samir Kačapor. Nama je važno i gradu Novom Pazaru i regionalnoj agenciji da podržimo žene, da ohrabrimo žene, da ne samo osnivaju nove firme i započinju sopstveni biznis, već i da se edukuju u svim oblastima poslovanja, znači marketinga, pregovaračkih sposobnosti, pisanja biznis plana, pisanja propratnog, da kažemo, pisma i svih ostalih elemenata, i to mogu dobiti u našoj agenciji. Da kažemo, skoro pa 24 sata, mi smo na usluzi i mladima i ženama, posebno da kažemo ranjivim i manje ranjivim grupama, ali također i postojećim firmama. Prezentovani su i rezultati uspešno realizovanih programa. Ima puno takvih programa koje smo sprovodili u realizaciji sa Ministarstvom privrede, sa Fondom za razvoj Republike Srbije, onda smo imali nemačke donacije i o čemu će danas polaznice čuti, a čisto cilj je da prezentujemo naše rezultate i programe koji su zaista jako važni za naše preduzetnice danas, a tu će među prisutnima ima i onih koji nisu bile korisnice i bilo bi jako važno što ćemo i uraditi, znači da apelujemo da se prijavljuju do kraja ove godine
godine i naredne, jer se ti programi generalno iz godine u godine ponavljaju. Iz Agencije za ekonomski razvoj Sandžaka SEDA, koja je na usluzi ranjivim i manje ranjivim grupama kao i postojećim firmama još od 2002. godine, apeluju na potencijalne preduzetnice da se prijave u što većem broju za programe koji podstiču žensko preduzetništvo. Muzej RAS u Novom Pazaru obeležio je nizom aktivnosti 80 godina od osnivanja ZAVNOS-a. Organizovana je tribina na kojoj govorio i ugledni istoričar iz Bosne i Hercegovine Admir Lisica. Među prisutnima su bili predstavnici gradske uprave kao i predsjednik privremenog organa Nihat Biševac. Smatramo da je veoma važno govoriti o ovom trenutku jer je Sandžak takva regija, takav prostor gdje vjekovima žive zajedno različite etničke, verske i kulturne zajednice i nekako je, čini mi se, više nego ikad važno negovati toleranciju, zajedništvo i nešto vidite u kom se pravcu svijet kreće, tako da je ovaj trenutak, čini se, veoma važan i zato je ova tribina tako važno. Izuzetno je bitno da se govori o ovim temama, izuzetno je bitno da se u Novom Pazaru njeguje historija, da se govori o danu Sandžaka kao ne samo o prazniku Bošnjaka, ja bih rekao, nego i o prazniku i svih ostalih, posebno Srba. Jel, ako pogledamo samo listu onih koji su u tom trenutku dali svoju saglasnost za Sandžak kao autonomiju, možemo reći kao jednu posebnu regiju i kao nešto što u budućnosti treba da predstavlja eventualno posebnu jedinicu, onda možemo uvidjeti da je veliki broj i Srba stao iza toga. Tako da je Sandžak jedna kao multietnička ideja u stvari i proklamirana tada u tom trenutku u Pljevljima i izuzetno je bitno da govorimo i na taj način o ovom događaju. Također u Bosni i Hercegovini se ponekad i ne zna toliko u stvari o historiji Sandžaka. Bosna i Sandžak su stoljećima bili zajedno u različitim državama i bitno je da, iako smo i u Sarajevu Bošnjaci, u Novom Pazaru Bošnjaci, ali bitno je da se upoznajemo sa nekim specifičnim segmentima naše historije. A prigodnim kulturno-umetničkim programom Novopazarska gimnazija obeležila je 110 godina postojanja. U ovoj obrazovnoj ustanovi kažu da je ona od početka bila stožer obrazovanja mladih u novopazarskom kraju i podsjećaju da su iz nje izašli brojni stručnjaci iz različitih oblasti života. Tokom ovih 110 godina stvoreno je niz stručnjaka, naučnika koji su doprinijeli razvoju ne samo Novog Pazara, zemlje, a i šire. Drago mi je što se ta tradicija i dalje zadržala i ovo je prilika da se setimo svih tih generacija profesora koji su učestvovali u stvaranju i obrazovanju mnogih generacija gimnazijalaca. Drago mi je što i danas se zadržao taj kvalitet, taj trend, jer gimnazija je bila i bit će jedno najprestižniji gimnazija, ne samo u regionu, Sandžaku, u bivšoj Jugoslaviji i šire. I danas, zahvaljujući radu profesora, učenika, i danas učenici iz gimnazije osvajaju pored okružni, republički, evropske i svjetska priznanja. Velika odgovornost, koliko smo srećni, onako imamo veliki povod za slavlje, veliku odgovornost imamo prema svima onima koji su bili pre nas i koji će biti u budućnosti, a ja se nadam da će odaziv biti veliki i da ćemo svi zajedno proslaviti ovaj jubilej značajne obrazovne institucije, mogu da kažem jedne od najznačajnije u gradu. To sam htio da pitam, gdje je sada mjesto gimnazije kada je obrazovanje u Novom Pazaru i ovom regionu u pitanju? Pa gimnazija Novopazarska je svakako vrlo bitna za ovaj region. Obrazovni proces, ja se nadam da ćemo opravdati, da će biti na najboljem mogućem nivou. Svi ćemo se zajedno potruditi, kako nastavnici, osoblje, tako i rukovodstvo škole, da opravdamo ovu veliku odgovornost koja nam je data.
je li dalje najbolji učenici izlaze iz gimnazije, je li dalje ovdje dobijaju najbolje znanje? Da, mi imamo najbolje učenike koji imaju postignuća na državnim takmičenjima i svake godine nas obraduju sa ponekom nagradom sa republičkog takmičenja. Novopazarska opšta bolnica danas i naredna dva dana u saradnji sa Ministarstvom zdravlja realizuje akciju besplatnih preventivnih ultrazvučnih pregleda trbušne aorte. Pregledi se obavljaju u mobilnom kamionu pored dijagnostičkog centra. S obzirom na značaj ovakvih pregleda, opšta bolnica će od ponedeljka nastaviti akciju samostalno. Svi zainteresovani građani koji žele da obave ultrazvučni pregled trbušne aorte treba da odu do dijagnostičkog centra, popune upitnik sa osnovnim ličnim podacima i faktorima rizika i obave pregled. Akcija sama ovdje traje 3 dana. Znači, organizovani smo po tih 12 sati. Ono što je posebno značajno je da su dobrovoljci. Znači, to je akcija Ministarstva zdravlja, ali su se svi radiolozi, sve sestre dobrovoljno javile da učestvuju u ovoj akciji. Ko može da se pregleda i na koji način? Postoji broj telefona na koji pacijenti mogu da se jave, da se prijave. Također mogu lično da dođu ovdje, ne čeka se par minuta. Tako da osnovni podatak je da se uglavnom primaju pacijenti preko 50 godina. Obično su to pacijenti koji već imaju neke pridružene bolesti, šećernu bolest, neke srčane probleme, znači aritmiju, povećan pritisak, hiperlipidemiju, masnoću u krvi. Tako da su to ugrožene grupe, znači pacijenata, za koje je upravo akcija i organizovana. Posebno ugrožena kategorija su oni koji su preležali koronu, naglašava dr. Nuković. Obzirom da virus korone pre svega utiče na krvne sudove, su jedna od ugroženih grupa za pojavu aneurizma. Aneurizma je proširenje krvnog suda. Može da se javi, znači, i na mozgu, ali i ono posebno što je značajno na trbušnoj aorti i organima, znači krvnim sudovima organa stomaka, podmukla je bolest. Nema, to je bomba u stomaku, nema određenih simptoma koji mogu da upozore, znači, pacijenta i jedini način je faktički ovaj način da se utvrdi da li postoje faktori za stvaranje aneurizme ili da li se aneurizma već formira. Naš zadatak je da mi to na vreme dijagnostikujemo i onda vaskularni hirurzi, znači na klinikama, odlučuju da li je ta aneurizma za praćenje ili eventualno za operaciju kada se stavljanjem grafta, znači određenih sintetskih preparata, predupredi da ona prsne na neki način. Zbog značaja ovakvih preventivnih pregleda, opšta bolnica će od ponedeljka nastaviti akciju samostalno. Direktor opšte bolnice ističe značaj prevencije. Sve što se na vreme otkrije, postoji velika i ozbiljna verovatnoća da će se to moći i izlečiti. Sve što se kasno otkrije, postoji ozbiljan i velik problem. Skrining za abdominalnu aortu je pokrenulo Udruženje vaskularnih hirurga i zaista je to dobro. Ministarstvo zdravlja naravno uvek svaki skrining podržava i stoji iza toga i ovu akciju podržavamo maksimalno. Naši, kao što vidite, radiolozi rade, dobar je odziv građana. Nije potrebno praktično ništa osim da se dođe ovdje, javi na šalter dijagnostičkog centra i za nekoliko minuta ćete moći da završite pregled. Radi se od 7 do 7. Ono što je posebno bitno da te ljude koje sad otkriju odmah može da se usmeri na dalje lečenje. Zaista naša ustanova želi da forsira sve što je vezano za rano otkrivanje od ranih detekcija ozbiljnih bolesti kod dece pa do ranih detekcija i ozbiljnih bolesti kod odrasli, odnosno adultni pacijenata. Akcija u saradnji sa Ministarstvom zdravlja trajaće i naredna 2 dana. Skrining trbušne aorte moguće obaviti i nakon tog perioda, s tim što u tom slučaju preglede potrebno zakazati putem telefona 020 515 0230.
Novopazarska policija zabeležila je u oktobru povećanje krivičnih dela koje se odnose na ekološki kriminal. Objavljeno je danas u redovnoj mesečnoj analizi rada. Tokom oktobra otkriveno je 9 ovakvih krivičnih dela, što je za 7 više nego u oktobru prošle godine, kada su otkrivena 2 slučaja ekološkog kriminala. Policija je tokom oktobra evidentirala ukupno 171 krivično delo, od kojih je, kako su naveli u saopštenju dostavljenom medijima, procenat rasvetljavanja sa nepoznatim izvršiocem skoro 70%. U ovom istom periodu dogodio se jedan pokušaj ubistva koji je rasvetljen, uhapšen je izvršilac i preveden nadležnom tužilaštvu, kao i još jedna osoba zbog pomoći učiniocu posle izvršenog krivičnog dela. U oktobru nije bilo krivičnih dela, teško ubistvo i ubistvo. A dogodilo se jedno razbojništvo koje je rasvetljeno, a izvršioci su uhapšeni. U 20 zaplena novopazarska policija oduzela je nešto više od 30 grama marihuane i kokaina i preko 500 komada različitih vrsta psihoaktivnih supstanci. U oblasti javnog reda i mira evidentirano je u oktobru 16 prekršaja. Na putevima koje pokriva policijska uprava u Novom Pazaru dogodila se 41 saobraćajna nezgoda, poginulih nije bilo, a povređeno je 21 osoba, od toga 15 vozača, 4 pešaka i 2 putnika. U svim osnovnim školama policijska uprava Novi Pazar nastavlja sa sprovođenjem aktivnosti u okviru projekta Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo, te da se u svim ovdašnjim obrazovnim ustanovama i dalje nalaze policajci pre, za vreme i nakon završetka nastave u obe smene. A internacionalni majstor Goran Arsović, pobednik je međunarodnog šahovskog rapid turnira u Novom Pazaru koji je održan povodom obeležavanja Dana Sandžaka. Pre toga šahovski klub INA Design Novi Pazar svečano je otvorio renovirane prostorije u pasažu nove lučne zgrade. Aktivni bivši šahisti, članovi njihovih porodice i porodice nekadašnjih perjanica ovdašnjeg šaha, društveno-sportski radnici, prijatelji Pazarskog kluba i donatori iz ovih krajeva i dijaspore, predstavnici medija i brojni zaljubljenici u magičnu igru na 64 polja, prisustvovali su prigodnoj svečanosti povodom otvaranja renoviranih prostorija šahovskog kluba INA Design Novi Pazar u pasažu nove lučne zgrade. Ambiciozni kolektiv koji je formirao respektabilnu ekipu i za 2 godine preskočio 2 ranga i ovim činom pokazao je da ne razmišlja da se dugo zadrži u drugoj ligi centralne Srbije. Uručena su priznanje i plakete zaslužnima za razvoj šaha na ovaj ili onaj način, deo u sjajnom šahovskom kutku, a deo prilikom ceremonije otvaranja turnira povodom Dana Sandžaka u hotelu Spakva Termale u Novopazarskoj banji, koji je okupio 107 šahista iz Nemačke, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije i Srbije. Bilo je i velikih imena poput legendi šaha u Srbiji i Turskoj, Dušana Rajkovića i Suo Tatalika, a prvi potez povukao je predsjednik privremenog organa Novog Pazara Nihat Biševac. Grad Novi Pazar bio je pokrovitelj takmičenja koje su organizovali šahovski klub INA Design Novi Pazar i gradske sportske institucije. Posle 9 kola po švajcarskom sistemu triumfovao je intermajstor Goran Arsović. Petorica šahista na vrhu tabele osvojila su po 7 poena, a Arsović i drugoplasirani velemajstor Miodrag Savić bili su izjednačeni u dodatnim kriterijumima, pa je pobednik odlučen žrebom. Što se tiče ovog pekara, znači uticale su i mnoge druge stvari, naravno izuzetno jak turnir, puno velemajstora, intermajstora, fidemajstora, izuzetno organizovan turnir. Domaćin se potrudi da se osjećam ovdje stvarno ugodno, kao kod kuće, potpunosti uspeo. Meni je ovo drugi put da igram u Novom Pazaru, uvek kad dođem igram odlično, da li mi prija klima, ne znam šta je. Tako da je sve super, a za ovaj pehar, znači, čudno je malo da su uticali dodatni kriterijumi prvi put, kao što je sudija rekao u njegovoj istoriji, koja je bogata što se tiče suđenja. Na isti način pala je odluka o trećoj i četvrtoj poziciji. Tim redosledom zauzeli su ih velemajstori Rajković i Dejan Pikula. Veoma sam zadovoljan igrom, ali moram prvo da kažem da mi je bila svečanost sinoć kad smo otvarali klub. To je veliki događaj za šah i za Novi Pazar i za mene da posle dugo vremena se otvara jedan značajan i možda šahovski centar. Najbolji šahista iz Sandžaka bio je Novopazarac Faruk Šerifović sa 6 poena, što mu je bilo dovoljno za 20. mesto. Zadovoljan sam svojom igrom u ovoj veoma jakoj konkurenciji. Na turniru gde ima 8 velemajstora i još mnogo igrača sa titulom, uspeo sam da osvojim 6 poena i samim tim osvojio titulu najboljeg pazarca.
Anđela Dimitrijević sa 5 poena završila je kao 41. i proglašena je najboljom šahistkinjom na turniru. Veteranska nagrada pripala je internacionalnom majstoru Dušanu Sekuliću, koji je bio 13. sa 6,5 poena. Nikola Andrić na 44. poziciji sa 4,5 poena laureat je u konkurenciji šahista do 18 godina starosti. Na turniru u ubrzanom šahu povodom Dana Sandžaka igrala su osmorice velemajstora, među kojima je i aktuelni svetski vicešampion u konkurenciji veterana Atalik. Game was not very good. Ja igrao loš, a knjige kupila. I want to improve myself. Uzeo sam knjige, moram da se poboljšam. Svako mora da se trudi da bude sve bolji. Napredak je veoma važan. Što se tiče turnira, mislim da kako vreme odmiče, može da bude sve bolji, da gradi svoju tradiciju, ali generalno je odlično. O turniru sve najlepše. Bilo izuzetno, bilo borbeno, bilo kvalitetno. 9 velemajstora, šta reći? Samo po sebi govori. Sve ovo donosi obavezu da turnir u čast narednog Dana Sandžaka bude još jači, u šta ne bi trebalo sumnjati. Vreme u četvrtak prohladno, ali suvo i bez padavina. Kiša će slabo padati samo u jutarnjim satima da bi postepeno tokom dana prestajala. Minimalna temperatura 3, maksimalna dnevno u Novom Pazaru 8 stepeni. U petak porast temperature, ali i nove padavine da bi u subotu kiša prešla u sneg i u nižim predelima. Na kraju dnevnika još jednom najvažnije vesti dana. Na sednici Skupštine opštine Sjenica tajnim glasanjem Munib Mujagić smenjen sa mesta predsednika opštine. Za njegovu smenu glasalo 20 odbornika. U Novom Pazaru danas boravio direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović, koji je sa gradskim rukovodstvom obišao privrednike. Novopazarska opšta bolnica danas i naredna dva dana u saradnji sa Ministarstvom zdravlja realizuje akciju besplatnih preventivnih ultrazvučnih pregleda trbušne aorte. Pregledi se obavljaju u mobilnom kamionu pored dijagnostičkog centra. Internacionalni majstor Goran Arsović pobednik je Međunarodnog šahovskog rapid turnira u Novom Pazaru koji je održan povodom obeležavanja Dana Sandžaka. U četvrtak prestanak padavina. Tokom dana suvo i prohladno. Maksimalna dnevna temperatura 8 stepeni. Pratili ste dnevnik, opširnije informacije potražite na našem web portalu kao i na društvenim mrežama. Prijetno veče i budite uz program Radio Televizije Novi Pazar.